U muftijstvu Zeničkom danas je upriličen svečani prijem za istaknute vakife sa područja ovog muftiluka, na kojem je dodijeljeno priznanje vakif godine najistaknutijem vakifu u protekloj godini na ovom području. Ovo priznanje je dodijeljeno Sulejmanu i Azri Hrvić iz Tešnja, koji su kupili zemljište u džematu Vukovo, na čijem je jednom dijelu sagrađena imamska kuća, dok će ostatak zemljišta biti kultivisan. Uvakufljena je hadžimanska kuća. Hajdar Bajrampaš će učinio veliki hajrat islamskoj zajednici muslimanima na način da je uvakufio najveću kuću u Zenici za potrebe islamske zajednice. S tim povodom muftijstvo Zeničko je odredilo i imenovalo nagradu vakif godine, dakle usjećanje na taj događaj na jednoj strani i na drugoj strani iz potrebe da se zahvalimo ljudima koji su uz islamsku zajednicu, uz muslimane i koji čine hajrate svoj široj društvenoj zajednici. Stoga, naravno, ova nagrada koju dodjeljuje muftijstvo Zeničko na prijedloge mežlisa islamskih zajednica na našem terenu ima dvostruku ambiciju. Na jednoj strani da istaknemo, pohvalimo, afirmiramo one ljude koji čine dobro i na drugoj strani da se zahvalimo onim ljudima koji su uz nas, jer je poslanik, alejhis salam, rekao, ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu dželešanu. Prijemu je prisustvovao i direktor vakufske direkcije Hafiz Senaj Zajmović, koji je ovom prilikom podsjetio na značaj vakufa za nastanak i urbanizaciju bosansko-hercegovačkih gradova. Već treću godinu muftijstvo Zeničko na čelu sa muftijom doktorom Maludinom Efendijom Dizdarovićem organizira prijem najistaknutijih vakifa za područje muftijstva Zeničkog. I ove godine je upriličena svečanost i meni kao direktor vakufske direkcije islamske zajednice u Bosni i Hercegovini izuzetno drago da mogu prisustvovati i ovoj svečanosti. Podsjetio je kako su vakuf i vakifi nešto čime se islamska zajednica i Bosna i Hercegovina mogu i trebaju ponositi. Priznanja su ovom prilikom dodijeljena i Ešefu Mujadžiću, Ismetu Bošnjakoviću, Nadžiji Skenderović, Fehimu Spahiću, Fadili Suljkić-Kavazović i Ibri Kopiću.